Info Bijeljina. U prošloj godini realizovani su mnogi projekti koji su bitni za opštinu Lopar, ističe u razgovor za portal Info Bijeljina načelnik Lopara Rado Savić, navodeći da ima ambiciozne planove za naredni period. Ključ razvoja i opstanka na prostorima Republike Srpske je posao za mlade ljudi i solidna plata, kaže prvi čovjek opštine Lopare. Ono što smo se mi ovdje potrudili i što smo radili u prethodnom periodu, bilo je stvaranje ambijenta za otvaranje preduzeća. Mi danas od bivših firmi prijeratnih u Loparama imamo samo jednu koja ne radi. Doskora je bilo da je samo jedna radila od njih, praktično desetak. Ostala je još takozvana Dita, koju ćemo, nadam se, zajedno sa vlasnikom uskoro pokrenuti, to jest pronaći partnera. Manjak radne snage, manjak obrazovnog kadra bez velike pomoći republičke vlasti. Ipak u Loparama se i gradi i radi. Mogu navesti kao jedan svijetao primjer fabriku radijatora Termal, koja je ponovo u punom sjaju. Danas su u tom krugu bukvalno 4 fabrike radijatora, kotlova na pelet, cisterni i samog peleta. I još neki drugi privredni subjekti koji posluju i razvijaju se zadnjih par godina. I kada su lijepi momenti, ali i kada je kriza, za Lopare je karakteristična velika pomoć iz dijaspore. Srbi iz dijaspore koji ulažu u razvoj ove opštine postali su, može se reći, glavni oslonac za opstanak Lopara. Savić navodi da je sve više i oni koji kapital stečen u inostranstvu ulažu u podmajevički kraj. Tu je Đokić Metal koji će se proširiti. Evo, započeli su gradnju nove hale, znači firma koja posluje i u Švajcarskoj i u Loparama. Tu su još projekat izgradnje bazena, gdje Lopare do sada nisu imali bazene za kupanje. Naš čovjek iz dijaspore je već uveliko gradi bazene i bit će spremni. 2018. za Savić je bila godina dobrih projekata. Ističe da se nastavlja istim tempom. Preko 10 km novog asfalta na području naše opštine. Zatim, kad je u pitanju infrastruktura, tu smo pokrenuli izgradnju novog objekta u krugu Doma zdravlja, gdje je praktično ono sada pred pokrivanjem, renoviranje mjesnih seoskih škola, brojni drugi projekti koji su od interesa za našu lokalnu zajednicu. Riješen je problem vode, izgrađene su 3 nove bušotine koje su povezane na lokalni vodovod, kaže Savić, i dodaje da će nastaviti istim tempom sa radom kako u Loparama, tako i u Priboju i Koraju. Info Bijeljina.